Vujovića, ali poeni se priznaju. Korpulentni Lens Williams postiže prve svoje poene na ovom susretu. To je već 0-4. Mensur Bajramović sigurno po mnogim ocjenama stručnjaka prvi košarkaški trener Bosne i Hercegovine u ovom trenutku. Jocović postiže prve poene za Banjalučku pivaru. Smanjuje na 2-4. Ostaće još 13 sekundi lopta u posjedu sarajevske ekipe. Velika borba tamo. Lopta pravo u ruke Jocoviću. Situacija 2-1. Mijović pogađa. Prvi poen za Vladimira Mijovića i imamo izjednačenje. Rezultata sada je 4-4. Vladimir Mijović je također ove sezone stigao u Banjalučku pivaru. Dosta izmijenjen sastav Banjalučana koji su prethodne dvije sezone igrali Gudjer ligu, ove sezone ne. Bajramović. Precizan šut za dva. Zujović, dosta teško je prihvatio ovu loptu, uz njega je Kovačević. Ide Zujović do kraja, vrlo lijepo. Novo izjednačenje, 6-6, u toku je treći minut. Dobar početak i jednih i drugih. Williams, pa Tomović, Bajramović za tri. Prejako je to bilo, odmah se vidjelo, skočio je Jocović. Prilika Banjalučana da dođe u vodstvo. Čubrilo. Dosta lijepo je izbacio sada iz igre Markovića. Traže sa klupe Banjalučke pivare. Namjeran prekršaj. Evo, vidjeli smo. U svakom slučaju svirana je lična greška, ali ne namjerna. Dva slobodna bacanja izvešće kapiten Predrag Čubrilo. Nije uspio prvi put. Polovičan učinak Predraga Čubrila, vodstvo Banjalučke pivare 7-6. Mnogo će nedostajati u svakom slučaju Banjalučanima u ovom susretu. Dalibor Stupar i Danilo Palalić, možda i dvojica najboljih košarkaša ove sezone, koji zbog povreda ne mogu da nastupe. Na drugoj strani, sarajevski tim je ispunio očekivanja, zauzeo prvu startnu poziciju u ovoj ligi. U vremenu Jojić postiže nove poene, 9-6 sada vode Banjalučani. Kažem, sarajevski tim jedino poražen u Širokom Brijegu za sada, odličnu sezonu je igrao u Gudjer ligi, zauzeo 8. mjesto, plasirao se na Final 8 u Beogradu. Tamo poražen od ekipe Hemofarma, bilo 84-69. U svakom slučaju, navijači Bosna Ase, BH Telekom imaju itekako razloga za zadovoljstvo u ovoj sezoni. Tomović je poentirao malo čas, a sada je Jojić pokušao da uzvrati, zaustavljen je prekršajem. Dva faula sa sada ima Bosna Asa BH Telekom, po jedan Williams i Marković. Na drugoj strani jedini faul napravio je Predrag Čubrilov. Za tri, da vidimo, nema trojke, pokušao je Čubrilo. Tome lopta na kraju, velika borba, tamo Williams i Jocović će skakati. Mnogo fizički jači Williams, ali izborio se tu nekako Jocović. Lopta je za Banjalučane po novim pravilima, naravno, dakle, nema podbacivanja kada se ovo desi. Novi prekršaj. Tri faula već Bosna Ase BH Telekom, sada je ruku morao da podigne i Tomislav Tomović.
Jojić sa loptom, pa Jocović. Zujović. Jocović prošao je pored Williamsa, naletio na blokadu Bajramovića, ali sviran prekršaj. Dva faula ima Tomović, a sa ovim prekršajem Bosna sa BH Telekom je ušla u bonus. Pogađa Jocović. I drugi put, Jocović 4 poena, po 2 Zujović i Mijović i Jojić, jedan Čubrilo, to su strelci za sada za Banjalučku pivaru. Na drugoj strani, isto niko više od 2 poena. Ukupno gledano, 11-8 na isteku 5. minute prve četvrtine. Tomović ostao usamljen i iskoristio to. Prva trojka, 5 poena za Tomislava Tomovića. U prošlom kolu Bosna Asa BH Telekom slavila tjesnu pobjedu u Aleksandrovcu 88-94 protiv Igokeje, 6 razlike. Banjalučka pivara poražena u Širokom Brijegu 77-67. 3 sekunde za Jocovića. Uspio je da poentira Jocović. 13-11. Još nema minute odmora, još nema izmjena u petorkama. Tomović za Williamsa, odlična blokada Mijovića, ali Kovačević je sada oduzeo ovu loptu Jojiću. Siniša Kovačević pokazuje zašto je reprezentativac Bosne i Hercegovine. Sada je napravio odličnu stvar za svoju ekipu, izjednačio na 13-13. Vrlo lijepo, takva asistencija sada Čubrila za Jocovića, evo, zakucavanje i na jednoj i na drugoj strani. Aplauzi i jednima i drugima, naravno. Ne zaboravimo i onu blokadu Mijovića. Atraktivan početak, atraktivno zakucavanje. Sada je 15-13. Prvi minut odmora tražila je sarajevska ekipa, odnosno Mensur Bajramović. 3 minuta 59 sekundi do isteka prve četvrtine. Obostrano dobar početak, dobra košarka. Mnogo različitosti je između početka ove utakmice i recimo utakmice koju smo direktno prenosili iz iste ove dvorane prije 6 dana kada su igrali Banjalučka pivara i Leotar. Kada već govorimo o ostalima, reći ću naravno da u ovom 9. kolu u ostalim susretima igraju Leotar i Gokea i Zrinski Mi Kompani Široki Herceg Tisak. U posljednjem 10. kolu Banjalučka pivara gostuje kod Igokeje. Bosna Asa BH Telekom dočekuje Zrinski Mi Kompani, a Široki HT dočekuje ekipu Leotara. Stanje na tabeli. Bosna Asa BH Telekom 15 bodova, Široki HT 14, Zrinski Mi Kompani 12, Banjalučka pivara i Leotar po 11, Igokeja posljednja sa 9 bodova. U najtežoj poziciji Igokeja, koja vjerovatno neće vidjeti play-off. Jedina varijanta da Igokeja prođe je ta da triumfuje u Trebinju u ovom kolu, a da Banjalučka pivara ovdje izgubi i da posljednji kolu Igokeja savlada Banjalučane. Mnogo je kalkulacija, ostavimo to sve za kasnije. Utakmica je nastavljena, Tomović veliki promašaj za 3 poena. Ponovo je malo nedostajalo da Kovačević oduzme ovu loptu Jojiću. Prvi je to njegov faul, Jojić ide na liniju slobodnih bacanja pri rezultatu 15-13. Nisu Sarajlije iskoristili ovu priliku da eventualno izjednače ili da je Tomović pogodio ovu trojku, pređu u vodstvo. Playmaker Banjalučkog tima ima priliku da povisi. Pogodio je prvi put, Jojić visok 181 cm, 29 godina ima, igrao prošle sezone za Bilečki Hercegovac. 4 njegova poena, najbolje je počeo Jocović, već je postigao 8 poena. Interesantno, još uvijek samo jedna lična greška Banjalučke pivare. Sarajlije su već napravile 5. Ne može biti zadovoljan Mensur Bajramović početkom svoje ekipe. Evo drugog faula za Banjalučku pivaru.
obe lične greške za domaći tim napravio je Predrag Čubrilo. Ima onu jednu odličnu asistenciju za zakucavanje Jocovića. Marković, da li ponovo Čubrilo ili Jocović, ponovo Čubrilo, treća lična greška Čubrila. Evo, odmah izmjene, sa brojem 6, Slobodan Plemić. Čubrilo je dobro počeo, ali eto, mora brzo na klupu. Nije pogodio tamo Bajramović, ali iskočio je Aleksandar Damjanović. Dosta je košarkaša ovdje koji su igrali u dresu svojih današnjih protivnika i na jednoj i na drugoj strani. Naravno, jedan od njih je Damjanović, prošle sezone također igrao za Banjalučku pivaru. Sada je poentirao za 17-15. Jojić prolazi pored Bajramovića, asistencija za Jocovića. Ništa od poena, ali izborio se Jocović za prvu ličnu grešku Aleksandra Damjanovića. Interesantna situacija na semaforu. Na jednoj strani tri lične greške za komplet ekipu Banjalučke pivare. Sva tri faula je napravio Čubrilo, a na drugoj strani jedino Tomović ima dvije lične greške. Jocović nastavlja da puni koš sarajevske ekipe. Odlično igra za sada. 2 minute 54 sekunde do isteka prve četvrtine. Jocović već dvocifren, 10 poena. Rezultat 19-15. Tomović, Marković, vrlo lijepo za Bajramovića, lijepa akcija, ali odbranio se tamo Jocović, nije bilo prekršaja. Bajramović nije uspio da realizuje ovu vrlo dobru poziciju. Jojić sa loptom. Pa Plemić, Jocović daleko od koša, ponovo Jojić, 7 sekundi za napad. Mijović za 3. Pogađa Mijović. Pišemo definitivno 8. minut kao već alarmantnu situaciju za sarajevski tim, jer je 7 razlike. Odličan Jocović, još jednom oduzeo je loptu iskusno Markoviću. Ovo zakucavanje, Jocović 12 poena, ponovo mijenja Mensur Bajramović, šalje na klupu svog prezimenjaka Kenana Bajramovića, vratio se Williams u igru. Polupresing sada Banja Lučana koji su osjetili svoju šansu. Još nije promijenjeno na semaforu, stoji 22-15, ali ovo je definitivno 24. poen bio Banja Lučana, ovo zakucavanje Jocovića. Evo, tek sada je potvrda stigla. Da li je posljednji igrao Jocović? Da. Velika borbenost sada, nagrađena aplauzima. Dobru odbranu igra Banja Lučka pivara, a 24 poena su Banja Lučani postigli već u fazi napada za svega 8,5 minuta. 3 sekunde za ovaj napad Tomovića koji se okliznuo, greška u koracima naravno. Mora mijenjati ponovo trener sarajevske ekipe, Dejan Parežanin u igri. Tomović odlazi na klupu, iako je postigao onu jednu trojku, ukupno 5 poena, Tomislav Tomović, Bajramović ne može biti zadovoljan njegovom igrom, jer u par navrata je izgubio loptu, kao i maločas. Iskusni Parežanin je u igri, oslobodio se Jojić, prešao u fazu napada. Mijović. Malo je nedostajalo da sada ovo zakomplikuju košarkaši Banjalučke pivare. 9 sekundi je za napad. Jojić ide do kraja. Nije pogodio. Parežanin. Marković. Prekršaj. Jocović mora podići ruku. Malo košarkaškog ubjeđivanja Jocovića i Williamsa. Znatno je iskusniji sarajevski tim. U prosjeku nova izgubljena lopta Bosna ASBH Telekom. Kažemo, dosta iskusniji Sarajlije. 25 godina u prosjeku. Na drugoj strani 22.
Kovačević je napravio svoj drugi faul. Banja Lučani su takođe ušli u bonus onom ličnom greškom Jocevića od malo čas. Zujović će imati priliku da napravi dvocifrenu razliku već sada. Malo ko je očekivao ovakav početak. Ništa još nismo vidjeli od Markovića, od Bajramovića, od najboljih košarkaša sarajevskog tima. 26-15. To je već serija, bilo je 17-15, dakle 9-0. Kovačević, uz njega je Zujović, lijepo za Damjanovića koji se malo okliznuo i naravno nije uspio to da realizuje. Nikako ne mogu da pogode Sarajlije. Jojić, Mijović. Ponovo Jojić. Ići će do kraja, 9 sekundi je ostalo. Mijović. Prejako je to. Parežanin sa loptom. Marković. Marković, trojka. Prekida ovu veliku seriju Nenad Marković. Dakle, bilo je 9-0, sada trojkom. Marković smanjuje na 26-18. Pogled na listu strelaca, Jocović 12 poena. Najbolji, najefikasniji za sada. Po 5 su postigli Marković i Tomović. Što se tiče Lige za opstanak, u poslednjem devetom kolu Sloboda Dita Radnik 85-67, Posušje Hercegovac 77-72, Slobodna Zenica Čelik. Stanje na tabeli pred poslednje kolo. Sloboda Dita i Radnik 41 bod, Hercegovac 39, Posušje 37. Zenica Čelik 36. Poslednja Vogošća je već odustala od takmičenja. U poslednjem kolu igraju Radnik, Posušje, Hercegovac, Zenica Čelik. Sloboda Dita je slobodna u ovom kolu. Iskoristio je sada i trener Banjalučke pivare pravo na timeout. Po svemu sudeći, pozicije pred početak play-offa biće Bosna Asa, BH Telekom broj 1, Široki Herceg Tisak broj 2, a za pozicije 3 i 4 ravnopravno se bore Zrinski, MK, Leotar i Banjalučka pivara. Jojić je sada dosta dugo držao ovu loptu, imao je priliku i da šutira, ali odlučio se za asistenciju i nije više bilo vremena. Kraj prve četvrtine, 26-18 vodi Banjalučka pivara, gledamo EPP, onda se vraćamo na ovaj susret. Grave programi osiguranja najbolji su način ulaganja u svoju sigurnost i sigurnost svoje obitelji. Grave, osiguranje na vašoj strani. Hladniji nego ikad. Nektar. Nektar do posljednje kapi. Hladniji nego ikad. Nektar. Nektar do posljednje kapi. Ponovo smo slikom u sportskoj dvorani Borik u Banja Luci. Nešto duže trajao je dogovor na klupi Banja Lučke pivare. Košarkaši Bosna Ase, BH Telekom već su na parketu spremni da nešto odlučnije uđu u nastavak susreta ako misle nešto ovde da naprave, jer nisu dobro otvorili susret. Imaju minus 8, bilo je i minus 11 pred kraj prve četvrtine. Sada je sa loptom Nenad Marković koji je postigao 5 poena do sada, zabilježio jednu trojku, izvukao je svog prezimenjaka Markovića. A Mijović je pod košem tamo napravio, odnosno ipak Marković napravio faul nad Damjanovićem. Darko Marković
malo čas ušao u igru, nije igrao u prvoj četvrtini, odlično igrao protiv Leotara u istoj ovoj dvorani prije 6 dana. Postigao 18 poena, bio jedan od ključnih igrača u pobjedi Banjalučke pivare. Damjanović postigao 3. poen. Drugi put nije pogodio. 26-19. Petorka Banjalučana, Jojić, Jocović, Marković, Plemić, Zujović. Dosta rezervisan Zujović. Na drugoj strani Parežanin, Williams, Damjanović, Marković i Kovačević. Zujović gubi loptu. Odličan Kovačević još jednom u fazi odbrane. A sudija Saša Lakić iz Bijeljine svira ličnu grešku Vladanu Jocoviću. Pokušao je Jocović tu da iščeprka loptu Kovačeviću i napravio svoj drugi faul. Dva faula Banjalučke pivare za 40 sekundi igre u drugoj četvrtini. Williams, Parežanin. Kovačević. Prolazi Kovačević pored Zujovića, iskoristio je svoju brzinu, ali nije mu dozvolio Zujović lake poene. Siniša Kovačević je imao ono jedno zakucavanje, samo ta 2 poena. Kažem, ponikao u Banjalučkoj pivari, jedno vrijeme proveo u Srbiji i Crnoj Gori, igrao za Crvenu zvezdu, igrao za Podgoričku budućnost, dosta dugo sa uspjehom igrao za Igo Keu. Poentirao je oba puta. 26-21. Jojić pa Jocović. Zujović. Ponovo Jojić. 6 sekundi za realizaciju ovog napada. S velike daljine Jojić od tablu. Promašaj, ponovo Jojić. U jako teškoj poziciji je bio omaleni Vladimir Jojić. 28-21. Damjanović. Marković. Williams. Nema rješenja, Williams na drugu stranu za Parežanina. Presjekao je to Jocović. Malo neobična pozicija za Vladana Jocovića, ali snašao se sada Jojić. Iznudio ličnu grešku Vladimir Jojić. Dva faula sada ima i Aleksandar Damjanović, evo vidimo sada i zašto. Loptu će ponovo ubaciti playmaker Banjalučke pivare. Jocović pa Marković. Kliznuo se tamo Jojić. Pak je prihvatio ovu loptu, ima vremena za realizaciju, još 13 sekundi. Zujović. Udvojen Zujović. Neoprezan Marković, Darko, oduzeo je loptu Marković. Nenad Kovačević promašuje, ali popravio je Nenad Marković. 7 njegovih poena. 28-23. U ovoj drugoj četvrtini 5-2. Za Bosna Asu BH Telekom. Naravno, još 6 sekundi. Plemić. Nema trojke. Williams osvojio ovu loptu. Marković, pa ponovo Williams. Iz njega je Marković, Darko. Williams ne pogađa. Tačno 7 minuta do poluvremena. Jojić. Ide do kraja ponovo, ali ne pogađa. Prati Jocović. Već 14 poena Vladana Jocovića. Poređenja radi protiv Leotara u 7. kolu postigao je samo 1 poen. Kovačević. Trojka Siniše Kovačevića. Iznenadio je sada odbranu Banjalučke pivare Siniša Kovačević, možda je čak tu bio i prekršaj, jer došao je do kontakta. Evo, pogledajte, još jednom
ispusti košarkaši ovakve opuštene situacije u odbrani znaju da kazne. Činio je to sada Siniša Kovačević. Marković na drugoj strani iz okreta preko Williamsa nije išlo. Kovačević pa Parežanin. Za tri Dejan Parežanin. Ponavlja se i drugi put situacija neopreznosti. Niko nije izašao dosta dugo. Vidjeli ste koliko je usamljen bio Parežanin. Na kraju se odlučio da šutira i pogodio. 30-29. Zujović na drugoj strani. Blokada Damjanovića. Ali prihvatio je ponovo loptu Zujović. 7 sekundi. Morat će neko brzo šutirati. Jocović. Gubi loptu Jocović. Plević pravi faul nad Nenadom Markovićem. U prilici sada Sarajevska Bosna Asa BHT da povede. Banja Lučani već 4 faula, dakle ispunjen bonus, samo jedan faul Bosna Asa BH Telekom u drugoj četvrtini. Bilo je 26-15, veliku seriju sada imaju Sarajlije od 14-4. Kovačević nema sreće. Iscurilo je ovo iz obruča, Zujović za tri, kratko. Odbila se lopta u ruke Damjanoviću. Ishitreno je ovo bilo. Parežanin. Damjanović za tri, zna i onda pogodi trojku. Ovaj put veliki promašaj, ali pravo u ruke Williamsu. Dosta problema imaju centri Banja Lučana, jer fizički su očigledno jači. Williams, Bajramović, Damjanović od Jocovića, Markovića i Mijovića. Damjanović odlazi na klupu. Dobro je odradio svoj dio posla, jer, kažem, otkako je on u igri zamijenio Kenana Bajramovića, nastupili su problemi pod košem za Banja Lučane. Sada se vratio Kenan Bajramović, Damjanović otišao na klupu. A prvi poen na utakmici postigao je Šarkaš koji je tokom ove sezone stigao u Bosna Asu BH Telekom, to je Rashim Rajt. Dva njegova poena. On ima 25 godina, 196 cm je visok. 30-31, evo poslije dugo vremena Bosna Asa BH Telekom u vodstvu. Do poluvremena 4 minuta 42 sekunde. Jojić prema Jocoviću. Odlično su ovo izveli i jedan i drugi. Jović je bio udvojen u dosta teškoj poziciji, a Jocović se izborio tamo pod košem za poziciju pored Lensa Williamsa i postigao svoj već 16. poen. 32-31. Bajramović i Jocović sada u duelu. Bajramović nije mogao da poentira, ali dobacio je nekako tu loptu do Rajta koji je zaustavljen prekršajem. Jović je napravio, odnosno Plemić ipak već 3 faula. Jocović nagrađen aplauzima, odlazi na klupu. Mijović se vratio u igru. Plemić i Čubrilo imaju po 3 lične greške. Na drugoj strani niko više od 2. Već dugo vremena Tomović. A sada imaju i Kovačević i Damjanović po 2 lične greške. Rajt, 4 pokušaja, 4 pogotka sa linije slobodnih bacanja. Ponovo vodi Bosna Asa BH Telekom. Rezultat je 32-33. Jojić i Parežanin u duelu. Mijović prema Markoviću. Stigao je tamo da ga zatvori Williams, ali okrenuo se lijepo. I Darko Marković je postigao prve svoje poene. 34-33. Dobru košarku gledamo i u drugoj četvrtini. Dosta poena, dosta otvoreno se igra.